Dobrodošli u Vrtlarije. Ovoga puta govorimo o paprici. Slučajno pronađena, greškom nazvana i širom svijeta obožavana, za papriku se vjeruje da je jedna od prvih udomaćenih kultura i danas teško možemo zamisliti bilo koju kuhinju bez paprike u nekoj od njenih varijanti. Šta je to što papriku toliko izdvaja u kulinarstvu? Zašto ljute papričice nisu na svim dijelovima jednako ljute? Koje su sve blagodeti paprike i druge zanimljivosti koje možda niste znali o paprici, otkrivamo u ovom izdanju Vrtlarija koje vam donosi Garden Centar. No, krenimo od početka. Za kvalitetnu papriku jedna od bitnijih stavki je odabrati pravo sjeme, a to možete pronaći u svim garden centrima u Srebreniku, Tuzli i u Kalesiji. Paprika je biljka koja se vrlo lako i brzo prilagođava i razvija i danas se procjenjuje da u svijetu ima oko 50.000 vrsta kultiviranih paprika, a sve su razvijene od samo 5 osnovnih vrsta. Divljih vrsta paprika koje i dalje rastu posebno u svojoj domovini u centralnoj i južnoj Americi ima daleko više, a na primjer samo u Meksiku postoji više od 140 različitih vrsta ljutih papričica. Opšte poznato da paprika traži dosta toplote za svoj neometan razvoj i na temperaturi ispod 15 stepeni prestaje njen razvoj, kao i iznad 36 stepeni. Sjeme niče na temperaturi iznad 13 stepeni, a optimalna temperatura za razvoj i rast paprike je od 22 do 25 stepeni. Temperature u minusu, ali čak i one oko nule, dovode do uginuća paprike. Zato je vrlo važno pravilno odrediti vrijeme sadnje. Sadnja prije vremena bi oštetila biljke, a kad se više zakasni sa sadnjom, dolazi do opasnosti da crvena paprika koja se bere u fiziološkoj zrelosti neće uspjeti da sazrije. Također, ako u vrijeme rasađivanja budu izuzetno visoke temperature, može da dođe do nedostatka vode ili sušenja mladih biljaka. Rasađivanje paprike na otvorenom počinje kada je zemljište dovoljno toplo i kada ne postoji opasnost od kasnih proljetnih mrazeva. U našim uslovima za ovu vegetativnu sezonu to je druga polovina maja. Da biste izabrali pravo mjesto za sadnju rasada ili sjemena paprike, morate znati da paprike traže dosta sunca. Osim što traže puno svjetlosti, tlo za sadnju mora biti pješčano i bogato organskim tvarima. Ovisno o vrsti paprike koju sadite, one trebaju biti udaljene nekoliko centimetara jedna od druge, a korijen paprike mora ići duboko u zemlju. Imajte na umu da nadzemni dio stabljike može narasti 50 do 200 centimetara, to ovisi i o samoj sorti paprike. Najbolje ih je saditi na parcelama na kojima je prije paprike proizvedena neka kultura iz porodice mahunarki, recimo grašak ili grah. Zbog mogućnosti prenošenja bolesti ne treba papriku uzgajati poslije paradajza ili krompira. Poslije paprike mogu se saditi kupusnjače i one korijenaste kulture. Bitno je znati da ako papriku sadite uvijek na istoj parceli, nećete dobiti željeni rezultat, odnosno dobijaju se znatno niži prinosi. U garden centrima možete kupiti razne sorte paprika, slonovo uho, rog, šilja, babura, amfora, svaka je pogodna za različiti gurmanluk. Neke vrste su dobre za kiseljenje, neke za salate, neke za prženje i pečenje, a neke za pravljenje ajvara i pinđura. Crvene, zelene, žute, kakve god boje bile, paprike predstavljaju bogat izvor raznih vitamina. Bile one ljute ili slatke, paprike sadrže dosta fitohemikalija koje imaju zaštitnu ulogu prema različitim bolestima, posebno kardiovaskularnim bolestima i karcinomu. Pored toga, bogate su folnom kiselinom koja je odlična za zaštitu crvenih krvnih zrnaca, što znači da se preporučuje osobama koje imaju problema sa anemijom. Ovo se naročito odnosi i na crvene paprike. Možete ih pripremati u salati, u omletu, odlično se kombinuju u razne soseve, umake, možete ih filovati, peći na roštilju i još mnogo toga. Ali zapamtite, paprike nikako ne treba prekuhavati jer ćete ubiti većinu vitamina. Prednost ovog povrća je upravo u tome što ga možete konzumirati svježe i tako ćete biti sigurni da ste unijeli sve zdrave sastojke koje vam paprike nude. Sigurno ste čuli jabuka na dan za dobro zdravlje i vitku liniju, a da li ste znali da isto to važi i za papriku? Paprika na dan za dobro zdravlje i vitku liniju. Samo jedna crvena paprika zadovoljit će čak više od 100% preporučenog dnevnog unosa vitamina C i do 300% preporučenog dnevnog unosa vitamina A, koji će vaš vid učiniti oštrijim, a dodatno ćete unijeti vitamin K1, zatim vitamin E, folnu kiselinu, kalij i željezo. Kombinacija željeza i vitamina C u paprici pospješuje apsorpciju ovog minerala, pa redovna konzumacija paprike može pomoći u prevenciji anemije. Uz sve ovo, paprika je siromašna kalorijama, a bogata vodom te pravi čuvar vitke linije. Jedna čaša isjeckane paprike sadrži svega 30 do 40 kalorija.
U Italiji je paprika obožavano povrće, Španci je također obožavaju i imaju čak i svoj institut za papriku, dok u Francuskoj postoji škola za papriku. Španci su uostalom na evropski kontinent papriku i donijeli iz Južne Amerike još u 15. vijeku. Odatle se proširila svuda, a pravi procvat doživjela je u Mađarskoj. Zanimljiv je i podatak da u 17. vijeku, kada je otkrivena ljuta paprika, Japanci je nisu koristili za jelo, već su je stavljali u čarape da zagriju stopala. Također, vjeruje se da je paprika postala ljuta u samoodbrani, odnosno da je kapsaicin u ljutoj paprici nastao kao odbrambeni mehanizam biljke za sprječavanje razvoja gljivica i infekcija mikrobima koje mogu prenijeti insekti. Tako je primijećeno da u onim područjima gdje prirodno ima više insekata rastu ljuće papričice. Inače, redovan unos ljute papričice može služiti kao odlična prevencija artritisa. Najnovija istraživanja potvrđuju da ljute papričice efikasno smanjuju bol izazvan artritisom, psorijazom i dijabetičkom neuropatijom. Podstiče zdravlje kardiovaskularnog sistema, ljuti ukus stimuliše apetit i poboljšava varenje. Pored toga, gastronomi tvrde da je paprika odlična i kao prirodni afrodizijak, posebno kada je ljuta. Pojačava rad krvotoka, utiče na pozitivno raspoloženje i budi strast kod ljudi. Osim afrodizijačkog dejstva, ima i stimulativnu moć na koži glave te sprječava pojavu ćelavosti. Eto, ako to niste znali, sada imate dodatan razlog da koristite papriku u svakodnevnoj ishrani te se i sami uvjerite u njenu djelotvornost. A na kraju da vas napomenem da i sjeme paprike, a i sva ostala sjemena i sve ono što vam treba da se kvalitetno pripremite za proljetnu sjetvu i da uredite vaše vrtove i bašte, možete pronaći na jednom mjestu, u garden centrima, u Srebreniku, u mjestu Čehaje, u Tuzli, u suterenu Bingo City centra i na Šičkom brodu i u Kalesiji, u tržnom centru Bela Mionix.